Ambasador Anatolij Antonov rekao je da provokacije zapadnih zemalja predstavljaju pretnju vojnog sukoba Rusije sa Sjedinjenim državama. Ambasador Rusije u Vašingtonu Anatolij Antonov rekao je da su akcije zapadnih zemalja zbog ruske specijalne operacije u Ukrajini opasne i provokativne, mogu dovesti do direktne vojne konfrontacije između Rusije i SAD. Zapadne države su direktno uključene u aktuelne događaje, jer nastavljaju da snabdevaju Ukrajinu oružjem i municijom, izazivajući na taj način dalje krvoproliće, rekao je Antonov američkom izdanju Newsweeka. Upozoravamo da su takve akcije opasne i provokativne jer su usmerene protiv naše države, naglasio Antonov i dodao da mogu da odvedu SAD i Rusku federaciju na put direktne vojne konfrontacije. Svako snabdevanje naoružanjem i vojnom opremom sa zapada, koje se vrši transportnim konvojima preko teritorije Ukrajine, legitiman je vojni cilj za naše oružane snage, rekao je ruski ambasador.